Parni čistači nemilosrdni su prema mikrobima i bakterijama zahvaljujući samo snazi vodene pare. Ali vi želite više od svog čistača na paru. Tu je Shark čistač na paru. Stručnjaci Sharka godinama su smišljali sustav koji će svima olakšati čišćenje. Više od 10 milijuna ljudi diljem svijeta oduševljeno je Sharkovim čistačem na paru. Samo 30 sekundi dovoljno je da ovaj lagani okretan uništavač bakterija krene u akciju. Kada jednom krenete, nema stajanja zbog zaprljane navlake. Samo okrenite na drugu stranu i čistite dalje. Ne ostavlja mokre tragove. Zahvaljujući dvostrukim navlakama od mikrovlakana, čistite brže i jednostavnije. Para isparava s obje strane, ne stvara se vlaga, vaši podovi ostaju suhi i blistavi. Za najteže mrlje dodajte još pare laganim pritiskom Shark čistača o pod. Tako je, sami određujete količinu pare. Više od 100 stupnjeva vodene pare uklanja svu prljavštinu, a dvostruke navlake od mikrovlakana zadržavaju je u sebi. Kasnije ih samo operite u perilici za rublje. Shark čistač na paru okreće se za 180 stupnjeva. Lako čisti i teško dostupna mjesta. Znanstvene studije pokazuju da Shark čistač na paru uništava 99% bakterija i mikroba, bez kemikalija, i tako čini vaš dom siguran za djecu i kućne ljubimce. Dobit ćete pravokutni nastavak s dvije navlake od mikrovlakana za čišćenje ljepljivih i masnih mrlja. S trokutastim nastavkom, pranje stepenica i uskih dijelova brzo je i lako, a pod u kupaonici čist je i dezinficiran. Poklonit ćemo vam ljubičastu navlaku za brisanje prašine i poliranje drvenih površina. Besplatno vam dajemo klizni nastavak za tepihe. Osvježite boju svojeg tepiha i uklonite neugodne mirise. Poklanjamo vam i mjericu za vodu za jednostavno ulijevanje. Shark čistač na paru ima i veliki spremnik za vodu, pa možete čistiti više nego prije. Dajemo vam i 2 godine garancije. Čistite bez zaustavljanja uz 6 metara dugačak kabel. Za teško dostupna mjesta koristite produžnu cijev. Vaš novi kućni pomoćnik čisti mramor, pločice, drvene podove i osvježava tepihe. Očistite cijeli dom brzo i lako. Samo mijenjajte nastavke. Dobivate sve. Čak 2 godine garancije. Pravokutni nastavak s 2 navlake od mikrovlakana. Trokutasti nastavak s 2 navlake. Tu su i pokloni. Posebna ljubičasta navlaka za poliranje. Nastavak za tepihe i mjerica za vodu. Prije čišćenja čistačem na paru, dobro je usisati sve podne površine. Zato se raspitajte kod operatera i za Shark navigator usisavač. Kupovanje nikad nije bilo jednostavnije. Kupujte brzo i sigurno. Kupujte više nego mudro.